Već blizu 50 godina Podgorička osnovna škola Sutjeska izgleda ovako. Iako prema nacrtu detaljno urbanističkog plana Momišići A, Ministarstvo ekologije, prostornog planiranja i urbanizma namjerava da ovaj objekat nadogradi, njen projektant, arhitekta Andrija Markuš, kaže da kao autor ovog zdanja to neće dopustiti. Neko je, kako bismo ono mi rekli, žargonski zameračio da uništi ovu školu bez ikakve potrebe. Ja sad ne dozvoljavam apsolutno ništa, stavljam na test ovu vlast, koja se predstavlja kao narodna, da zaštiti ovu školu kako treba da je zaštiti, a ne od nužde da pravimo paviljone okolo ove škole. Normativi ne dozvoljavaju da osnovne škole imaju višu spratnost od prizemlja i sprat, a oni će da naprave i da ima još jedna sprat, pa nije ovo trgovina. Ne možete vi da na ovu školu napravite još jednu školu, da krov ove škole služi kao temelj one škole. Kako vidite da je ova škola balansirana po visinama, to se ne može objediniti na sprat. Iako direktor ove škole nije htio pred našu kameru, u telefonskom razgovoru nam je kazao da je saglasan sa predlogom o dogradnji, jer je škola projektovana na 700 učenika, a sada ima blizu 1550 njih, zato su prinuđeni da rade u 4 smjene. Međutim, Markuš iz ugla svoje struke ističe da je prijeko potrebno graditi nove škole i promijeniti dosadašnju praksu. Sve škole naše rade u 2 smjene, a neke rade i u 3 smjene. A pedagoški normativi ne dozvoljavaju, dozvoljavaju kad je nužda, ovako, nego da se radi u jednoj smjeni. Ako sad rade sve škole u 2 smjene, da nam nedostaje onoliko škola koliko i sad ima. A zašto se te druge ne mogu graditi? Zato što je krupni građevinski biznis potpomognut od organa vlasti, a te vlasti uvijek, bez obzira kako se one asistiraju određenom krupnom građevinskom biznisu. Ako već resorno ministarstvo nije prepoznalo važnost ovog objekta koji je simbol gradnje 70. godina i prva škola koja je imala organizovani kabinetski sistem rada, ističe Markuš, to su uradile njegove kolege koje su podnijeli inicijativu da se osnovna škola Sutjeska zaštiti kao nasljeđe kulture u arhitekturi. Iz vremena kada je projektovan i izgrađen, ovaj objekat ni danas nije izgubio na svojoj vrijednosti. Ovaj objekat, počev od volumena, fasada do detalja, predstavlja iskorak od uspješnog, funkcionalnog i racionalnog inženjerskog građevinskog zdanja do likovnog umjetničkog dijela što ga preporučuje za zaštitu kao vrijedno arhitektonsko nasljeđe 20. vijeka. I površna analiza govori da se ne može izbjeći osjećaj sretno izbalansirane kompozicije volumena kao i spoj organskih sraslih funkcija koje egzistiraju u neraskidivom odnosu cjeline i dijelova. U činjenici da se bez sumnje radilo o ozbiljnom analitičkom istraživanju projektnog zadatka, logičnom povezivanju događaja koji se odvijaju pod krovom škole, lepeza zahtijevanih funkcija traži filigransko tkanje prostornih sklopova koji nose glavne djelatnosti i onih koji su njima u službi. Kod ovog objekta je to postignuto na visokom nivou. Upotreba modula kao osnovnog sredstva kompozicije, metodska naučnost i racionalnost dosljedno su primijenjeni i u oblikovanju objekta. Formu objekta karakterišu dobra proporcionisanost volumena, smirena funkcionalistička estetika i odsustvo suvišnih poteza. Imajući u vidu sve navedene kvalitete objekta osnovne škole Sutjeska, njen relativno visok stepen očuvanosti sa izuzetkom manjih izmjena u unutrašnjoj organizaciji prostora i njen historijski značaj, uredno preporučujem da ovo djelo bude zaštićeno kao kulturno dobro. Markuš se nada da će Uprava za zaštitu kulturnih dobara brzo reagovati. Dužni su veoma brzo po zakonu da saopšte da je uzet u proceduru. Kad se uzme u proceduru, ne smije ništa se gradi dok se ne donese, a sasvim je sigurno da će taj objekat biti zaštićen. Projekat za osnovnu školu Sutjeska nastao 1972. a realizovan 76. godine prošlog vijeka, izdvojio se kao najbolji u velikoj konkurenciji u nadmetanju tog vremena. Po istom principu sagrađene su još 2 škole širom Crne Gore, a recenzent ovog dijela bio je profesor Mate Bajlon, ekspert za školske zgrade svjetskog nivoa.